Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Doktore Joksimoviću, poslednjih godina stižu upozorenja iz UNICEF-a o niskom stepenu imunizacije crnogorske populacije. Naravno, nije u svakoj opštini isti procenat imunizovane populacije, ali u većini jeste. Kako vi to objašnjavate tumačite? Pa prvo moram da potvrdim da to što ste rekli, dakle već više godina unazad, usudio bih se skoro reći da se približavamo jednoj deceniji, od kada smo uočili jedan trend oklijevanja roditelja da vakcinišu svoju djecu prvo određenim vakcinama, potom smo vidjeli malo i kod odraslih osoba određenog oklijevanja kad su u pitanju neke druge vakcine koje su primarno namijenjene odrasloj populaciji. Činjenica da se suočavamo sa brojnim izazovima. Mi smo nekada ranije davali odgovor na to pitanje da su krivi samo društvene mreže, širenje antivakcinalnih poruka i tako dalje. To sigurno jeste počelo od toga. Međutim, nije krivo samo to. Na neki način nosimo odgovornost svi, jer smo morali i moramo i sada pokušavamo da cjelovito sagledamo situaciju i da pokušamo raditi na više frontova. Znate, ne može ova situacija da se popravi samo proizvodnjom flajera, pričom na televiziji itd. Potrebno je ući u društvo, u zajednicu, popričati otvoreno sa ljudima, dati im objašnjenja, komunicirati realno i otvoreno i popravljati stvari. Znači, potvrđujem apsolutno da u momentu imamo problem, imamo izazov pred sobom, ali na nama je jeli, da učinimo sve, da ponovo obnovimo visoko povjerenje u vakcinaciju koja ima vrlo, vrlo značajnu preventivnu mjeru u očuvanju zdravlja. I zato je karavan zdravlja i imunizacije već mjesecima u nekoliko crnogorskih opština, evo danas ovdje u Bijelom polju. Jeste li zadovoljni posjetom i odazivom građana u opštinama gdje su do sada bili, evo i danas ovdje u Bijelom polju? Pa karavan imunizacije, odnosno promocije zdravlja i promocije vakcinacije, osmišljen na taj način da se malo pokušamo približiti građanima i ući u zajednicu. Znate ono, da ne čekamo, da ne primenjamo onaj stari pristup, da samo čekamo da klijent ili pacijenti nama dolaze, jer oni najčešće dolaze kad imaju neki već problem, kada što se kaže zagusti, nego da probamo ići malo u zajednicu i ponuditi ljudima informacije, otvoriti se ka njima, dijeliti otvorene informacije, pričati o problemima, pričati im o tome koje koristi nose vakcine, koje opasnosti nose bolesti koje se premjeruju vakcinama, pričati o nekim rizicima možda vakcinacije i jasno prezentovati šta su to benefiti, šta su to rizici. Moram da kažem da je to dominantno uz podršku Svjetske zdravstvene organizacije, koja je pokrovitelj svega, Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje, organizuju se ti karavani, danas je treći, prethodna dva su bila, jedan u Budu, jedan u Nikšiću, nas je treći u Bijelom polju i evo nakon, da kažemo, prvih nekih skoro sat vremena, mogu da kažem da je vrlo veliko interesovanje. Prije svega naših starih sugrađana koji su došli malo da provjere krvni pritisak, nivo šećera u krvi, da se informišu o vakcinama protiv gripa i protiv covida, a sa druge strane ima i roditelja koji su doveli svoju djecu za vakcinaciju, prije svega vakcinaciju protiv humanih papiloma virusa, što je, da kažemo, jedna nova stvar u Crnoj Gori, ali jedna metoda prevencije koju razvijene države primenjuju već preko 16 godina i koja je konačno dostupna našoj djeci i našim roditeljima unazad pola godine našoj državi. Tako da, u suštini, jesmo zadovoljni, zadovoljstvo zavisi od toga sve kolike, da kažemo, kriterijume postavite. Ako je osnovni kriterijum to da malo uđemo u zajednici, da im prezentujemo dobrobiti vakcinacije, ja sa te strane jesam zadovoljni. Pretpostavljam da je procenat vakcinacije različito u zavisnosti od vakcine, da li u pitanju vakcina protiv koronavirusa, MMR ili HPV. To ste otkora, čini mi se, bilo protiv vakcine protiv koronavirusa. Dakle, to nije slučaj ranije godina za vakcinaciju, kad je u pitanju vakcinacije protiv sezonskog gripa, čini mi se sad da vlada interesovanje za HPV vakcine. Da, znači mogu se složiti donekle sa vama. Moramo da kažemo da postoje različite grupe vakcina. Postoje jedna vakcina koje država nameće kao obavezne. Jedna od njih je ta MMR vakcina protiv malih boginja, zaušaka i rubele. A sa druge strane imate vakcine koje su veće ili manje preporuke zavisnosti kojoj uzrasnoj grupi neko pripada. To su vakcina protiv COVID-19, protiv sezonskog gripa. Imamo jednu vakcinu koja je ušla u kalendar imunizacije, a preporučena je. Dakle, nije obavezna. Ja kad kažem nije obavezna, to znači da samo roditelj koji odbije da zaštiti svoje dijete neće plaćati kaznu. Ovo paradoksalno zvuči, ali probamo takav model, to je vakcina protiv humanih papiloma virusa. I tu moramo da budemo do kraja otvoreni. Ciljevi su različiti. Kada je pitanje MMR vakcina, vi tu nemate mnogo izbora. Mi tu moramo da idemo na visoke obuhvate, odnosno procente vakcinacije. Znači, da jednostavno idemo ka tom rezultatu 95%, jer nam to jedino garantuje da nećemo imati veliki problem, imati veliku epidemiju, prije svega morbila.
A kada su u pitanju druge vakcine, kao što recimo ti humani papiloma virusa, tu je prije svega cilj individualna zaštita za početak. Dakle, mi tu, sjajno bi bilo da i tu procenti jeli, budu kroz neku godinu visoki, međutim tu idemo da jednostavno zaštitimo svako dijete pojedinačno koliko je gotovo moguće i da budemo sasvim, sasvim realni. Znači, tu nije već cilj valjanje nekih 90-95% u prvim godinama, nego idemo polako da se uspostavi proces. Problemi su različiti. Kada u pitanju MMR vakcina, to mogu da kažem da ima sada dosta nekih tvrdih stavova, dosta zabluda građana gdje će trebati mnogo vremena da se to razbije. Kada su u pitanju vakcina protiv humanih papiloma virusa, to je već drugačije. Tu, da kažemo, dosta obiluje nedostatak informacija, treba ljude informisati, onda vakcina je nova, primarna ciljna grupa jesu djevojčice, jer je tu zaštita prije svega od raka grlića materice, znači nisu baš ono sva djeca, pa je to vrlo, vrlo specifično. Tako da ja stvarno imam jedan realan pristup i mislim da moramo da realno komuniciramo i da budemo jako, jako uporni. Vrlo sam, znači, protivnik toga da se radi nešto ad hoc i da se napravi jedna akcija nekoliko sedmice, nekoliko mjeseci, onda znate ona priča utikne. Znači, ovdje kod u pitanju HPV vakcina trudim se da nametnem da jednostavno imamo priču koja se u kontinuitetu održava, to ne mora da bude super intenzivno uvijek, nego da ljudi uvijek imaju priliku i da malo po malo to nadograđujemo. Jer kažem, što je brzo to je kusov, treba raditi na duge staze i treba ojačati povjerenje i praviti jednu vrstu, da kažemo, saveza između zdravstvenih radnika i roditelja, jer nema bez toga ništa. Pa kad govorimo o HPV vakcini, znamo da je u septembru počela vakcinacija djevojčice 9 godina, dakle ušla je i taj obavezni kalendar imunizacije, za razliku od evropskih zemalja gdje se ova vakcina primjenjuje već deceniju unazad, ako se ne varam. Evo, kažete, zadovoljni ste odzivom ili tako? Pa pazite, da bi neko mogao biti podcjenjivač zadovoljan ili ne, mora prvo jako dobro da zna situaciju. Ja stvarno mislim da sam jedan od onih koji po najbolje znaju trudnu situaciju kakva je među roditeljima i među zdravstvenim radnicima kada je u pitanju prihvatanja HPV vakcine i znam sa koliko smo svi za vas suočili. Znam kakav smo put prošli unazad 12 mjeseci. Kada smo počeli da pričamo ovu priču, izuzetno mali procenat, ne samo opće populacije, nego nažalost zdravstvenih radnika je znao da prezentuje benefite ove vakcine. Dakle, prešli smo jedan dug put, a čeka nas još duži put pred nama. Dakle, nakon 5,5 mjeseci mi smo, znači što je prva ciljna grupa, je li bila djevojčica 9 godina, koja ostaje i dalje, znači kako dolaze nove djevojčice 9 godina i ulaze u četvrti razred osnovne škole polako ili ulaze u tu ciljnu grupu da mogu da prime vakcinu, mi smo od 1. marta, to je unazad, je li, 13 dana, ako se ne varam, proširili program vakcinacije na sve djevojčice uzrasta 9 do 14 godina. Znači, to je jednostavno sjajna vijest o trošku državnog sistema zdravstva, znači država pokriva troškove. Sve djevojčice uzrasta 9 do 14 godina mogu primiti HPV vakcinu. Imamo planove da nakon što do kraja školske godine uhvatimo njih, možda ponudimo vakcinu jednom dijelu starijih djevojaka i djevojčica, jer i to ima smisla. Iako je malo manja preporuka, ali itekako ima smisla. Tako da kažem, treba biti strpljiv, treba biti realan, ne makati nekim procentima ovako ili onako, nego stvarno ići da postepeno mjesec po mjesec, godinu po godinu, jeli ojačavamo povjerenje. Pošli smo od nečega, kažem, gdje praktično prije pola godine u Crnoj Gori nikada ni jedna HPV vakcina nije data u istoriji, a unazad 16 godina se primjenjuje u razvijenom svijetu, došli smo do toga da sada širimo program vakcinacije. Biće tu još mnogo izazova, tako da ja nemam nikakve dileme. A procenat vakcinacije je nekih 26,5% među djevojčicama 9 godina, znači za 5,5 mjeseci, a sada smo proširili na 9 do 14, pa ćemo da vidimo. Tako, to je u nekom apsolutnom broju. Do sada ukupno vakcinisanih negdje oko 1500 djevojčica izrasti između 9 do 14 godina. Kažem, od 1. marta već mogu i 9 do 14 godina, pa su onda već iskoristili sada priliku. I ono što, vakcinacija da, i dječaka. To će da bude naravno jedan od prioriteta i očekujemo u narednim godinama, možda već u naravno 2 godine da i to proširimo. Ono što mogu da kažem da me ovdje raduje, jesmo da smo već u prvih pola sata karavana vakcinisali 3 djevojčice, odnosno da su ih doveli njihovi roditelji. To je onako baš onako bila jedna lijepa prilika da se vakcinišu i kada vidite roditelja koji je potpuno onako siguran da je donio pravu odluku da štiti svoje dijete, onda vi ste sa strane zdravstvenog sistema ponudili ste vakcinu, pružili objašnjenja. To je negdje ono pravo savezno što želimo da toga bude sve više. Što se tiče ostalih vakcina, jeste li zadovoljni procentom? Uglavnom ističemo da to zavisi od vakcine i zavisi od opštine, ali generalno... Od opštine, od vakcina i od toga kakva nam opasnost prijeti. Znači, ljudi različito percipiraju. Ono što se kaže, ako je nešto daleko, nije kod nas,
Pa vidite, znači što se tiče COVID vakcinacije, tu moramo da budemo realni. Tu je negdje ono epicentar priče za zaštitu COVID vakcinama u suštini prošao. Međutim, i dalje ona i tekako ima smisla za naše starije sugrađane. Znači tu ne treba biti nikako onako što se kaže lakomislen jesmo i odbijati. Jesmo li se opustili previše rano? Opustili se sigurno i jesmo. Pandemija još uvijek, kao što znate, zvanično nije prošla i ono kao što možete vidjeti iz naših podataka, svake sedmice mi dalje registrujemo smrtne slučajeve od COVID. To jesu, nažalost, naši stariji sugrađani i tu stvarno ima smisla da se vakcinišu ili da se, bolje reći, dovakcinišu. Najveći broj njih jeste primarno vakcinisan, da prime ubivalentnu vakcinu, jer to je takako ima smisla. Također, sezonski grip nije obična, da kažemo, prehlada, bezazlena, koja je takako može da ugrozi život, da nas izbaci iz kolosijeka neko određeno vrijeme, a da Boga mi ugrozi život kada su pitanje stariji. Tako da vakcina protiv COVID-a i vakcina protiv gripa i tekako imaju smisla, naročito za rizične grupe. MMR vakcina, naravno za djecu, prije svega djecu preškolskog uzrasta, a HPV vakcina prije svega za djecu školskog uzrasta. Sve ima vrijeme kad se primenjuje i kad daje najbolje rezultate kad se primjeni. Kažem, još moguće se pričati o ovoj priči. Moramo da budemo svjesni da je izazov stvarno veliki, da dosta nekih stvari u pogledu povjerenja jesu narušene prethodnih godina, treba to polako oporaviti, treba da svi nekako iz toga izađemo još jači i negdje realniji pristup. Da, znači ipak da skrenemo pažnju građanima da je koronavirus još uvijek među koronavirus nama, jeste, da duše oslabljen. I simptomi blaži, ali treba se čuvati. Tako je, pa na svu sreću da je sada mnogo češće blaže forme bolesti nego što je to nekada bilo. Skupu smo cijenu platili dok je došlo do toga. To što mi sada imamo jedan određeni stepen kolektivnog imuniteta, zahvaljujući prebolijevanjem, jednim dijelom zahvaljujući vakcinaciji, preskupu smo cijenu platili da bismo do toga došli, ali dalje moramo da kažemo da COVID-19 nije potpuno bezazlena stvar, nije bezazlena bolest, pogotovo za starije naše građane, članove naših porodica, naše prijatelje, znači za njih poseban oprez, kažem, vakcinacijom, odnosno dovakcinacijom, smanjuju rizik prije svega teških formi bolesti, što je najvažnije. Tako da, eto, još jednom poruka, jeli, da ne mislimo da je virus nije nestao i dalje među nama, na svu sreću sada su teže forme bolesti mnogo rijeđe. Doktore, sigurno da ste tokom ovih organizacija Karavana zdravlja naišli na pitanja mnogih sugrađana koji kažu više puta sam vakcinisan i opet sam nekoliko puta imao koronavirus. Šta im kažete u tom slučaju? Pa pazite, ja moram da razumijem građane u tom pogledu potpuno. Ja moram da se negdje i naš način komunikacije i dodatna svijest tokom COVID-19 pandemije dodatno nadrađivali kod nas zdravstvenih radnika. Ja kada znam koliko smo mi nade na početku ušli kada su prvi rezultati u pogledu vakcinacije bili takvi da u preko 90% slučajeva može zaštiti od simptomatske forme bolesti, znači bilo koje forme bolesti, mi smo stvarno svi ušli sa velikom nadom da će vakcinacija onako da potpuno, što se kaže, da kusuri pandemiju. Međutim, šta se onda dešavalo? Dešavalo se da se virus višestruko promijenio, znači toliko se brzo mijenjao da jednostavno postojeće vakcine nisu u toliko velikoj mjeri mogli da odgovore u samoj zaštiti simptomatske forme bolesti. Ono što je na svu sreću ostalo jeste da u velikoj mjeri su štitile teže forme bolesti. Opet ne u svakom pojedinačnom slučaju, znate. Čovjek kome se desi teška forma bolesti, prethodno je vakcinisan, njemu je mala utjeha da mu vi kažete da u grupi vakcinisanih je to 5 do 10 puta rjeđe nego u grupi nevakcinisanih. A to stvarno jeste tako. Znači, ja potpuno ljude razumijem, čak i neke naše kolege, kliničari, znate, oni liječe individualnog pacijenta, oni vide šta se njemu dešava i onda često su skloni da zaključe da je to za cijelu populaciju tako. Tu treba mi da im pomognemo iz grane, preventivnih grana medicine, iz javnog zdravlja, prije svega epidemiolozi, da kažemo zašto to ima smisla. Ali da se sa ljudima sasvim jasno komunicira. Pazite, smisao vakcina, pod broj 1, jeste da zaštiti od smrti. Drugo jeste da zaštite od teških formi bolesti. Ukoliko vakcina može da zaštiti od bilo koje forme bolesti, to je onda još sjajna vakcina. Ako može da zaštiti od infekcije i da spriječi prenos, to su jedna od najboljih vakcina. Ne mogu sve vakcine isto. MMR vakcina u potpunosti može da spriječi infekciju, nemate prenosa. Znači, mi oko nas ne vidimo ljude bolje od morbila. Ako nam se desi da morbili uđu u naše škole, u naše kolektive, kako ćemo ih vidjeti jer nemamo dovoljno vakcinisanja. Vakcina protiv gripa, protiv COVID-a je takva da ona, nažalost, ne može da zaštiti od infekcije. Mi bismo voljeli da može. Znači, ljudi mogu da obole, ali im se smanjuje rizik od teške forme bolesti. Za HPV infekciju se smatra, da za HPV vakcinu se smatra da može da spriječi samu infekciju, a potom i one teže forme bolesti, prije svega rak, što nam je glavni cilj. Znači, različito je i to ljudima treba stalno komunicirati i objašnjavati. Potpuno ih razumijem da to ne mogu sasvim lako, jer kažem, često i neke naše kolege, zdravstveni radnici, ne mogu taj dio da shvate. Znači, smisao vakcine prije svega jeste da spriječi teže forme bolesti, boravke u bolnici, umiranja. Ako može još nešto, a to je da iskorijeni bolest, onda je to jedan dodatni benefit i to je sjajno. Nije svaka vakcina ista protiv svake bolesti, ne može da uvijek napravite savršenu vakcinu,
kažem, ona je tu jednostavno. I ono što je nesumnjivo jeste da donosi višestruko više koristi od rizika. Na populacijalnom nivou ubjedljivo, a na individualnom nivou skoro uvijek. Doktor Joksimoviću, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama, zadovoljstvo mi je što sam bio danas u Bijelom polju, jer ja potičem iz ovih krajeva i često dolazim i negdje mi imam i ličnu obavezu da građanima prezentujem i približim malo i vakcinaciju i cijeli proces da bismo ojačali međusobno povjerenje i unaprijedili sve ovo što radi. Hvala. Veliko mi je zadovoljstvo da je danas u Bijelom polju karavan zdravlja i vakcinacije koji se je u stvari deo projekta koji se realizuje pod pokroviteljstvom Kancelarije za svjetsku zdravstvenu organizaciju u Crnoj Gori, vlade Crne Gore i naravno u saradnji Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje i čast mi je naravno u saradnji i Doma zdravlja, sa Domom zdravlja u Bijelom polju. Ono što jeste suština, kao što sam naziv kaže, karavan zdravlja i vakcinacije, jeste promocija pre svega zdravlja, zdravih stilova života i vakcinacije kao jednog od najuspješnijih, najboljih, odnosno izuzetnih, da kažem slobodno, vidova prevencije mnogih bolesti što se i kroz istoriju pokazalo. Danas će naši građani imati prilike da sa eminentnim stručnjacima, dakle zdravstvenim radnicima, razgovaraju o vakcinaciji, o zdravlju i da dobiju, moram istaći, relevantne informacije obzirom na more raznih informacija koje naši građani posjeduju i dobijaju od ne tako kompetentnih i relevantnih izvora. I na taj način Bijelo polje će biti deo ovog projekta koji se za sad sproveo i u Nikšiću i u Budvi i naši takođe u saradnji sa Ministarstvom prosvete, tu su i deca osnovne škole Dušan Korać koji su i na svoj način dali doprinos ovoj manifestaciji i ja bih na kraju iskoristila ovu priliku da istaknem još jednu stvar, a to je da bih zamolila naše građane da u stvari sve informacije vezane za vakcinaciju, vezane za u stvari značaj imunizacije, dobijaju isključivo od zdravstvenih radnika i ja mogu reći kao neko koji ispod Doma zdravlja Bijelo polje, da naši zdravstveni radnici, pre svega kada to kažem, mislim na izabrane doktore za odrasle i izabrane doktore za decu, da se pedijatri stoje na raspolaganju da pruže kad god to našim građanima treba da tu informaciju. Pa mogu reći da upravo ove aktivnosti koje smo u prethodnom periodu sproveli u saradnji, pre svega sa Ministarstvom zdravlja i Institutom za javno zdravlje, su već urodili plodom i da je procenat znatno u posljednje vrijeme vakcinisane djece povećan. Verovatno da je tome doprinio uopšte strah naših sugrađana zbog pretećih bolesti, pre svega mislim na male boginje koje su već negdje u regionu registrovane i da je to na neki način motivisalo naše građane. Tako da procenat vakcinacije je u porastu sada. Pa znate kako? Vakcinacija iznosi preko 90%. Tako je, mi se približavamo se tom broju, dakle ja sad ne mogu vam dati, nemam tačne informacije, jer se iz nedelju u nedelju menjaju. Da, jeste. Dakle, nakon Budve i Nikšića, karavan zdravlja i vakcinacije u organizaciji Svjetske zdravstvene organizacije i Ministarstva zdravlja uz veliku podršku Instituta za javno zdravlje i finansijsku podršku Američkih država se organizuje danas u Bijelom polju. Ovo je jedna prilika da građani Bijelog polja u direktnom dijalogu, razgovoru, komunikaciji sa kompetentnim zdravstvenim radnicima dobiju odgovore na sva svoja pitanja koja se tiču vakcinacije, benefita vakcinacije i kako takva jedna intervencija zapravo spašava živote i čuva naše zdravlje. Ovo je također prilika da ne samo da donesemo informacije i zdravlje, već također i prilika da bezbjednu vakcinu donesemo blizu građana, tako da mogu ovaj današnji dan da iskoriste i za vakcinaciju protiv COVID-19, ali također i za vakcinaciju protiv MMR-a, kao i za HPV vakcinaciju. Ono što me posebno raduje jeste što ovaj događaj je zapravo svojevrsni podsjetnik da je neophodno da imamo dijalog kada je riječ o zdravlju, ali i drugim važnim pitanjima i da taj dijalog mora da počiva i da bude zapravo utemeljen na naučnim znanjima, istinama, činjenicama, jer to je zapravo put kojim se gradi povjerenje kako u vakcinaciju, vraća povjerenje u vakcinaciju, tako zapravo i u zdravstveni sistem i institucije sistema, a zapravo povjerenje sa jedne strane i sa druge strane mogu da kažem i nešto sam drugo htjela reći,
znači, htjela sam da kažem da povjerenje, recimo, i da, da povjerenje i nacionalno jedinstvo su zapravo ključ uspješnog partnerstva koje ima za cilj da se gradi zdravija, bezbjednija budućnost za svakog građanina Crne Gore i po mjeri svakog građanina. Ono što me posebno raduje danas jeste što je u organizaciji ovog karavana učestvovalo također i Ministarstvo prosvjete i pružilo je podršku zajedno sa osnovnom školom Dušan Korać. Naime, zahvaljujući njihovoj podršci, mi danas imamo i male velike učesnike karavana, odnosno djecicu iz 4. i 5. razreda, koji su zapravo oslikali jako veliki broj radova i na taj način nam zapravo poslali jednu jako moćnu i važnu poruku, a to je da nema znanja bez zdravlja i da je vakcinacija neophodna za razigrano, sretno i zdravo djetinjstvo. I ovu priliku, odnosno današnji karavan, iskoristit ćemo također i da im uručimo i određene poklone, zahvaljujući podršci naših prijatelja, T-Coma i Jugopetrola iz Podgorice. I još jednom bih iskoristila ovu priliku da pozovem sve građane Bijelog Polja i okolnih mjesta da dođu, da učestvuju u karavanu, jer to je prilika da dobiju kvalitetne informacije i da na taj način podrže zdravlje. Kod nas je ovo veliki događaj. Događaj od strane misije zdravlja, od strane za unapređenje zdravlja naše djece prvenstveno i cijelog stanovništva. Mi smo obavijestili sve relevantne stanice u našem gradu. Ja kao pedijatar informisala sam sve osnovne i sve srednje škole gradske da nam dođu da se informišu prvenstveno informaciju o benefitima vakcinacije, a radimo i aplikaciju vakcine. Za ovo 30 minuta dali smo već 5 vakcina HPV, što je za nas veliko. Uzrast je negdje od 10 do 14 godina. Objašnjavamo im benefit, znači vakcine, kvalitet vakcine, nuspojave vakcina i jednostavno i o rizicima pričamo. Interesovanje je veliko, kao što vidite na trgu, i ne samo to, rade i odrasli ljekari, za izabrani doktori za odrasle, mjerenje krvnog pritiska, zatim mjere šećer, interesovanje je baš na zavidnom nivou. S obzirom na to da ste vi pedijatar, dakle ono što je vaša specijalnost, kako ste zadovoljni u posljednje vrijeme vakcinacijom MMR vakcinom i vakcinom protiv karijesa? Ja kao koordinator službe i koordinator imunizacije prvenstveno za MMR, nekada smo 2014. prije 2014. bili nosioci plaketa, iako smo treća opština po broju registrovane djece u Crnoj Gori, ali poslije 2014. bio je pad, svi znamo zbog čega, da je to jednostavno jedan strah, bojazan od imunizacije, jeste nepovjerenje, međutim ovih dana vraća se, akcenat je dat na imunizaciji, jednostavno pod pokroviteljstvom Svjetske zdravstvene organizacije UNICEF-a, zatim i našeg instituta, Ministarstva zdravlja. Ovo se organizovalo danas i ne samo od 1. januara, mi počinjemo kampanju, žestoku kampanju za MMR i odziv je jako veliki. Do sada mi smo već dali obaveznih MMR vakcina, negdje blizu 500 vakcina, što nije mali broj. Što nije mali broj, to su sve preškolska djeca. Tako da smo mi zadovoljni i u porastu tog procenta, na zavidnom smo nivou, u odnosu možda na druge opštine, ako smijem reći, ali s obzirom na broj naših 12.000 djece u gradu, tako da mi pedijatri ulažemo maksimalan napor, i ne samo pedijatri, nego i tehničari imunizacije i izabrane sestre pedijatrijske, tako da ja kao pedijatar mogu reći da smo baš ovih dana dosta dali vakcina. I kao HPV mogu reći vakcinu, iako nisam koordinator, ali ulažemo napor da damo, i negdje oko 70 djevojčica smo vakcinisali, što nije mali broj. Ako znamo da je za sticanje kolektivnog imuniteta potreban obuhvat od 90% djece,
hoćemo li kao opština dostići negdje taj procenat. Znamo da smo se godinama unazad upravo ponosili procentom imunizacije od 90 pa čak 90%. Taj obuhvat imunizacije ili stvaranje kolektivnog imuniteta, a obuhvat imunizacije je minimum 95%, što znači da bi imali pravi imunitet u našoj opštini. Međutim, mogu reći da nismo baš blizu, ali nadam se za nekih mjesec dana da ćemo mi to dostići sa ovakvim radom u zadnje vrijeme. Mogu reći... I vraćanjem povjerenja, čini mi se, građana vakcinacije. Naravno, vraća se povjerenje, u ambulanti, povjerenje od strane pedijatra, postoji obostrano povjerenje i povjerenje u nauku, i znamo da je vakcina jedina prava preventivna mjera zaštite od zaraznih bolesti, zaštite od nekada davno zaboravljenih bolesti. Zaštita od bolesti, zaštita od komplikacija određenih. Da, mi znamo da su morbili jako, što se tiče sa tim komplikacijama, ako neko dijete se razboli, da ima žestoke komplikacije, mislim prvo krenemo otitis, pa pneumonija, dijareja, encefalitis koja je rijetka, 1 na 1000, a 1 na 100.000 subakutni sklerozirajući panencefalitis. I on dovodi do ili teško oboljelog djeteta, nepokretno, mislim oštećeno dijete, ili što je dešava se. U Bijelom Polju imamo jednu prelijepu zdravstvenu akciju koja promoviše ne samo održanje zdravlja, nego i zdrave načine, odnosno stilove života. Zahvaljujem svim organizatorima ove akcije, prije svega Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, Ministarstvu zdravlja, USAID-u, ali i opština Bijelo Polje su uključili da podrži ovu kvalitetnu akciju. Vidimo danas veliko interesovanje građana Bijelog Polja. Shvatili smo konačno značaj zdravlja, ali onog zdravlja koji je zasnovan na naučnim istraživanjima i rezultatima tih istraživanja. Znači, moramo slušati struku do kraja. Danas ujedno i koristimo priliku da, osim što će građani Bijelog Polja imati jedan besplatan osnovni zdravstveni pregled, moći da se vakcinišu sa 3 vakcine koje su aktualne u ovom momentu, a to je COVID vakcina, MMA vakcina i HPV vakcina. Hvala svim organizatorima, uvijek će naići na podršku Bijelog Polja, a veliko interesovanje građana svjedoči da je ovo zaista jedna uspješna akcija i da ćemo nastaviti ovim tempom i dalje. Hvala vam.